U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Sama pojava 35-godišnjeg Saše Lazića iz Aleksinca deluje vrlo impresivno. Likom i muskulaturom u najvećoj meri podsjeća upravo na prepoznatljive likove iz sveta borilačkih veština, koji se mogu vidjeti na filmovima i značajnim svetskim takmičenjima ovakve vrste u svetu. Ovim se bavim ultimatom već 8 godina. Do sada sam odradio 28 mečeva. Imam 19 pobjeda i 1 nerešen i ostalo sam izgubio. Po očekivanju ovom meču je normalno pobjeda. Treba da radim sa momkom iz inostranstva, tačno ne znam koje zemlje, pošto su u toku pregovori. I naravno daću sve od sebe da to bude jedan zanimljiv i dobar meč. Kako idu pripreme za turnir? Pa treniram 2 puta dnevno, znači baš sam onako ekstra spreman za taj meč. Naravno ne bih volao da izgubim u Srbiji protiv nekog iz inostranstva, tako da dajem sve od sebe u pripremama. Koliko je potrebno želje, volje, rada, odricanja od mnogo toga da bi se postigla dobra forma i da bi se zapravo upravo za sam nastup tempirao onaj najviši nivo forme? Pa mnogo odricanja treba. Znači mnogo odricanja, ali ko voli taj sport nije nikakav problem da se nekih stvari u životu odrekne. MMA, već smo to nekoliko puta rekli, dakle kombinacija mnogih borilačkih veština. Prethodno, da li si ti nastupao u nekim drugim veštinama i koja je to neka tvoja omiljena veština? Pa nešto na početku sam radio kickboks, nisam imao mečeva, a i kroz ovih mečeva u ultimatu MMA-u se pokazalo da sam imao dosta nokauta, tako da mi je stand-up pozicija glavna. U toku ovih 8 godina sam savladao malo i parter, tako da sam u principu jedno i drugo radio. Ja verujem da će ovo biti tvoj također prvi nastup u Kragujevcu. Kako su očekivanja što se tiče same organizacije? Hoće li biti podrške sa tribina specijalno namenjena tebi? Pa nadam se, pošto radim u Srbiji, radim protiv stranca, očekujem da publika bude na moju stranu, što je mnogo bitno.